Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivog, samilosnog. I pogledajte kako čovjek kako čovjek može biti proklet. Kako sam može sebi, znači, napraviti najveći oblik nepravde, a to je širk. Znači, zulum nakon kog zulma nema. I osnovna stvar zbog koga je uzvišen Allah stvorio čovjeka jeste da prođe se širka i da ostvari tevhid. Samo to Allah od tebe traži, ništa drugo. Tako malo nije zadužio Allah da njemu pribavljaš nikakvu korist, niti zarađuješ i da nekako kakvu kasu daješ tamo gdje će Allah nekako korist imati. To njemu ne treba te barake od tela, niti se time zadužio. Samo kaže, robovi moji, ne činite mi širk i obožavajte. Ništa drugo od nas ne traži. I opet čovjek tu osnovnu stvar zbog koje je stvoren, a zbog preko ostalih grija Allah će prijeći kome hoće. Inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi. Yaghfiru ma duna zalika limen yasha. Oprostit će mimo, ali ne, čovjek hoće ono što mu neće biti oprošteno. I na tome ustrajava. I na tome, jeli, ustrajava. Pa su ovi kipovi bili, njih je bilo, jeli, ovih je pet spomenuto zato što su bili najpoznatiji kipovi. Što ne znači da nisu bili drugi. I svako pleme je uzelo sebi po kipa. Svako pleme je uzelo sebi po kipa, jeli, kulu hizbin bima ladejhim farihun, kako kaže uzvišeni Allah, wala takunu minal mushrikin minal ladine farraku dinahum wa kanu shi'a. Kulu hizbin bima ladejhim farihun. Nemojte biti kao mušici koji su se pocijepali, poderali svoju vjeru. I svaka skupina je bila zadovoljena onome na čemu je. Pa su, znači, uzeli sebi i svako, navodi se da je svako od plemena po imenice, jeli, da su obožavali po jednog kipa. Za nas je bitno, znači, da su oni njih, jeli, obožavali. Da znamo, jeli, odakle se desio taj zločin koga su činili.